Predstavnici Fiskalnog savjeta su prihvatili da penzije rastu u skladu sa švajcarskom formulom. Ministarstvo financija sastalo se danas sa predstavnikom Fiskalnog savjeta Pavlom Petrovićem, sa kojim je razgovarao o rezultatima u tekućoj 2020. godini, kao i u budžetu za 2021. a uoči naredne misije Međunarodnog monetarnog fonda koje počinje 5. oktobra. Kada je reč o rezultatima u 2020. godini, prema trenutno raspoloživim podacima, oni su bolji od planiranih, te se očekuje da Srbija ovu godinu završi sa privrednim rastom koji će biti između -1 i 0%. Predstavnici Fiskalnog savjeta su istakli da u projekcijama rasta za narednu godinu treba održavati konzervativni pristup, kao i da prihvataju da penzije rastu u skladu sa švajcarskom formulom, a plate u skladu sa inflacijom. Kako se navodi u saopštenju, sagovornici su se saglasili da treba da postoji određena fleksibilnost u budžetu za narednu godinu, a s obzirom na neizvesnosti zbog pandemije koronavirusa. Složili su se i da i dalje treba nastaviti sa javnim investicijama, a iz Ministarstva financija istakli su da je apsolutni prioritet vlade Srbije dalje ulaganje u izgradnju putne i železničke infrastrukture. Kako navode, to će dodatno uticati na brži privredni rast. Također iz ministarstva su istakli da će se i naredne godine javni dug držati pod kontrolom, kao i deficit. Iz ministarstva su rekli da će se i ove godine poštovati kalendar kada je u pitanju usvajanje godišnjeg budžeta, te da očekuje da će biti usvojen u Narodnoj skupštini do 1. decembra.